Potpredsednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović povodom obeležavanja Dana policije i 30 godina Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske položio je danas venac na centralnom spomen obeležju stradalim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u Banja Luci. Vence na centralnom spomen obeležju stradalim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske ispred zgrade ministarstva položili su i predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović, predsednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, a pred ceremonije polaganja venaca služen je i parastos stradalima. Ministar Stefanović prisustvovaće i centralnoj svečanosti u Centru za obuku MUP-a Republike Srpske u Založanima kraj Banja Luke.